sportska hala Pendik će 29. aprila biti završena, kada će svi sportisti različitih sportskih disciplina imati prostora za trening. U toku su finalni radovi, a trenutno se postavlja parket. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom i ovih dana počeće i postavljanje stolica. Ovdje se radi trenutno podkonstrukcija za parket, koji će, ja se nadam, za 10 dana biti ukupno u celini gotov. Radi se o parketu danskog proizvođača koji je jedan od najkvalitetnijih parketa u Evropi. I firma koja postavlja ovaj parket, ona je radila širom Srbije i širom bivših republika ovakve hale i oni rade po najsavremenijim standardima, evropskim i našim. Ukupna konstrukcija, vidite i sama, to je otprilike, ja mislim, oko 1000, u stvari tačno je 1100 kvadrata pokrivena parketom. Ovdje će se nalaziti klupe za igrače i ekipe koje budu gostovali ovdje, koje budu trenirali i uopšte. Sljedeći posao nam je da očistimo tribine i ja mislim koliko sutra će početi farbanje tribina, a odmah preko sutra dolaze i stolice, postavljanje stolica. Evo ovdje gore se radi, kao što isto možete vidjeti, semafor. I nadamo se da ćemo u rekordnom roku završiti radove. Završni radovi u sportskoj hali na rekreacijenom centru su u punom jeku. Radnici radne jedinice Zelenilo pri gradskoj čistoći uređuju zelene površine ispred ovog sportskog objekta.